govori o Bogu i o Božjim stvarima u ove dane bezbožne. Jer istina je stešnjena, laž gmiže na sve strane, zlo caruje u čoveku i oko čoveka. Greh, dubok i težak, cveta na svim linijama života. Tvoje ćutanje je mirna površina nemirima ovoga vremena i tiha luka usred današnjeg prbljivog do histerije života. No možeš li ostati u ćutanju čarnoj osami tvoji, kada se Božje ime pogani? Možeš li se zatvoriti u svoj duhovni čauri kada se sveta žrtva obesvećuje? I smeš li? Ne, ne zatvaraj se u sebe, hrišćanine, i ne obaraj pogled. Uzdigni pogled i misao. Vidiš li duhovnim vidom viziju strašnog krsta Golgotskog, kako se od samog ada uzdigao do plavetnih visina i stoji kao simbol i znak nad ovim vremenom mnogometežnim? Dakle, ustaj i viči i diži svoj glas. Ne progovoriš li ti, kamenje će progovoriti. Ono je već progovorilo jednom. I zemlja se potrese i kamenje se raspade. To je bilo onda kada su bogomrsci raspjeli čovjekoljupca Hrista. A zar ga i danas ne raspinju u rečima i delima, i mislima i pomislima? Raspinju i danas Hrista kada istinu Hristovu raspinju i pravdu njegovu gone. Ah, pletu oni i danas stanovi venac oko glave Hristove nitima bogohulnih učenja, nebivalih pogrda, nečuvenih pakosti. Gle, kako sveta crkva, telo Hristovo strada od mnogih, premogih. Čuješ li vapaje stradalnih, onih malih, braće Hristove? Kada oni stradaju i Hristo strada, on neprestano izjednačava sebe sa njima. Kad ne učiniste jednom od ove male braće, ni meni ne učiniste. Pomaljaju se satanske vojske neprijatelja Hristovih koje viču, raspni ga. Čuješ li to? Osjećaš li to? Vidiš li to? Zaista, zaista, ako ti ne progovoriš, kamenje će progovoriti. Da te ne zbune, mudrijaši, govoreći da si nedostojan i nemaš pravo govoriti o Bogu. Govoriti o Bogu je pravo i dužnost tvoja. Sveti apostol Pavle u svačiji oslabi i sablazni vidi svoju sopstvenu. Ko oslabi, a ja da ne oslabim? Ko se sablazni, a ja da se ne raspalim? Čovjek u crkvi je kao svečovek, grehovi i bolovi svih i njegovi su, jer rečeno je, ne gledajte svaki za svoje, nego i za drugih. Putnik koji luta po pustinji pa nađe pravi put, dužan je da pozove na taj put i saputnike svoje koji lutaju bespućem. A mnogi bližnji tvoji su zalutali i zabludali putnici. Zovi ih, zovi, neka čuju tvoj glas. No, težak je posao tvoj hrišćanine. A koji posao hrišćanski nije težak? Ko će čuti tvoje smirene reči o Bogu u ovom vremenu zaglušnom i burnom? I ko će hteti da te čuje? Obrazovani i poluobrazovani su navikli na visokoučne i mutne reči. Kako je malo srca i duha u njihovim očima. A ti govoriš o duhovnom prosto kao što je istina prosta. Teško će te čuti i razumeti. Otvrdnulo se srce njihovo. Neobrazovani radije čuju brbljanje o svemu i svačemu nego reči o vrhovnom i gornjem. A život je neverovatno brz, usplahiren. Sve teče, vri. Traje kurijačka borba za komad hleba, interese i račune. Ali da te to ne ustraši, mnogo se puta kao i danas razlivala svetom crna pučina greha, mnogo je puta kao i danas padala mutna senka zaborava na svetlonosni Hristov lik. Zbog toga je mnogo puta neshvatljiva tuga kao i danas plamtila u srcu pravih hrišćana. Ali baš iz te tuge, u muci, rađale su se velike i čudesne reči o Bogu, kojima se iz vremena u vreme obnavljala prečudna tajna Evanđelja Hristovog. Kome dakle da govoriš? Svima, ukima i neukima, malima i velikima, nekrštenima i krštenima. Da, i krštenima, jer su mnogi samo po imenu hrišćani, a nemaju duha Hristovog u sebi. Oni se krstiše u Hrista, ali se ne obukoše u Hrista. Oni su oblaci bezvodni koji vetrovi prenose, jesenska drveta nerodljiva, zvijezde lažne kojima se čuva mrak večne tame. Gde ćeš govoriti? Svuda. U domu, na putu, trgu, saboru. Pronosi radosni glas kroz sumore ovih dana, da bi se tako otkravilo ledeno srce današnjih ljudi i razbudilo se za večni život.
Pritom ne zaboravi poruku velikog apostola. Obucite se u sve oružje Božje, da bi se mogli održati protiv lukavstva đavolskoga. Stanite dakle opasavši bedra svoje istinom i obukavši se u oklop pravde i obukavši noge u pripravu evanđelja mira, a svrh svega uzmite štit vere, o kojoj ćete moći progasiti sve raspaljene strele nečastivoga. I kacigu spasenja uzmite i mač duhovni koji je reč Božja. Tako ćeš postati vojnik nove Hristove vojske, novi bogonosac. Vidim te, hrićanine, kako koračaš tvrdim i prašljivim putevima životnim i širiš večnu istinu Bogu. Rasađuješ reč života. Pomažeš misiju crkve Božje. A reči o Bogu uzdižu pale, ohrabruju plašljive, teše bolne, vraćaju zabludele. Zato govori, ustani ti koji spavaš i vaskrsni iz mrtvih i obasjaće te Hristos. Govori, neka se obznani tajna evanđelja svima i svuda. Neka vaskrsne Hristova istina, neka zablista Hristova ljubav, neka se ostvari Hristova pravda. Govori, govori o Bogu, hrišćanine.